Nova demokratska stranka Srbije, Pokret obnove Kraljevine Srbije, Stranka Zavetnici i Pokret Dveri poručili su da je nedopustivo da Srpska napredna stranka i njeni koalicioni partneri ulaze u bilo kakvu primjenu, kako kažu, ultimatuma iz Brisela, a da se o njima nisu izjasnile ni vlada ni Narodna skupština. Predsjednik parlamenta još nije zakazao ni jednu sednicu, iako je redovno prolećno zasedanje počelo 1. marta, navode u saopštenju.